Ministarstvo financija odobrilo je vranju sredstva za realizaciju projekta jačanja nacionalnih manjina, izjavio Dejan Ivanović, gradski većnik. Po njegovim rečima, vrednost projekta je 14.733 evra, a sredstva opredeljuje Savet Evrope. Ciljne grupe su učenici osnovnih škola, za koje će biti organizovane edukacije i predavanja, a predviđena je dodela didaktičkog materijala. U toku narednog perioda biće potpisan ugovor o realizaciji ovog projekta. Zorica Jović, gradska većnica, i Zoran Imširović, umetnički direktor festivala Piano Summer, održali su danas konferenciju za novinare, na kojoj su predstavili program ove kulturne manifestacije. U okviru kulturnog leta Vranje će od 1. do 6. augusta po četvrti put biti domaćin festivala Piano Summer. Veliko nam je zadovoljstvo što ćemo biti u prilici da ugostimo vrhunske umetnike, a našim sugrađanima, ljubiteljima ovog muzičkog žanra, pružamo priliku da uživaju u bogatom kulturnom programu. Stalo nam je da ovaj festival postane tradicionalan, jer daje veliki doprinos kulturnom životu Vranja, ali i celog Pčinjskog okruga, rekla je Jovićeva. Nakon toga prisutnima se obratio Zoran Imširović, umetnički direktor festivala, istakavši veliko zadovoljstvo zbog boravka u Vranju. Vranje je mali grad, ali grad velikog srca. Ova autentična, iskrena i gostoljubiva atmosfera oduševila je sve naše gosti, zato rado dolaze da nastupaju ovde. Ove godine obeležavamo veoma značajan datum, 100 godina od smrti velikog francuskog umetnika Claude Debussy-a, jednog od najpoznatijih predstavnika impresionizma. Ovogodišnji festival će biti posvećen njemu, na što sam veoma ponosan. U okviru festivala, pored koncerta, biće održan simpozijum posvećen stvaralaštvu ovog kompozitora, dodao je Imširović. Piano Summer Festival biće otvoren 1. augusta koncertom na klaviru Zorana Imširovića. Narednog dana predviđen je nastup pijanistkinje Michael Leslie, a 3. augusta koncert na klaviru velike pijanistkinje Miku Nishimoto. U subotu 4. augusta nastupit će srpska pijanistkinja Rita Kinka, a u nedelju Sanja Stijačić i Vesna Damljanović, koja će izvesti koncert na flauti i klaviru. Festival se završava u ponedeljak 6. augusta mešovitim koncertom Marije Dinov, Jasmine Raković i Milice Marković. Svi koncerti počinju u 20 sati, a ulaz je besplatan. Pokrovitelj manifestacije je grad Vranje. Kolonija umetnica Vranje 2018 prvi put se održava u organizaciji Udruženja likovnih umetnika Atelje K33 Vranje. Počinje danas i traje do 5. augusta u Maloj sali Galerije Narodnog muzeja. Na raspisanom konkursu 37 prijava tročlana selekciona komisija odabrala je 6 učesnica. Jovana Stojanac iz Šapca, Milica Bjelanac iz Renjanina, Neda Lakitić Soć iz Kanade, Katarina Novaković iz Leskovca, Dunja Sirmijum iz Sremske Mitrovice i Dragana Kuprešanin. Osnovna ideja kolonije je afirmacija naše sredine, bogate prošlosti, kulturno-istorijskog nasleđa. Svaka od umetnica će imati priliku da odabere temu kojom će se baviti i mogućnosti da predstavi ono što najviše inspiriše. Kolonija je projektno podržana na javnom konkursu za finansiranje i sufinansiranje projekata iz oblasti kulture koje je raspisao grad Vranje za 2018. godinu. U Vranju će zalaganjem predsednika Aleksandra Vučića i lokalne samouprave biti izgrađen fudbalski stadion sa oko 10.000 mesta namenjen odigravanju superligaških mečeva fudbalskog kluba Dinamo iz Vranja, koji je ostvario istorijski uspeh plasmanom u najviši rang takmičenja, saopšteno je na konferenciji za medije gradskog rukovodstva. U prisustvu narodnog poslanika Slaviše Bulatovića i trenera vranjskog prvoligaša Dragana Antića, zamenik gradonačelnika Nenad Antić je rekao da grad do sada svesrdno pomogao projekat ulaska Dinama u Superligu. Za grad Vranje i za sport u njemu dolaze bolji dani. Biće novih ulaganja u infrastrukturu, bit će i organizacionih promjena, kako bi sve funkcionisalo na primjeran i domaćinski način na ponos svih nas, naglasio gradski većnik za sport Nenad Đorđević. Narodni poslanik Slaviša Bulatović je zahvalio se gradonačelniku i njegovim najbližim saradnicima na uloženom trudu što su i pored velikih problema koje opterećuju gradsku kasu, našli načina da sa 17 miliona dinara pomognu rad Dinama. Mnogo veći finansijski stabilni gradovi ne bi mogli da na svojim leđima nose jednog fudbalskog superligaša, rekao je on i dodao, ova najnovija pomoć biće još jedan dokaz u nizu da je država na jugu prisutna i da je predsedniku Vučiću stalo da se Srbija ravnomerno razvija, pa i na polju sporta. Znamo šta nam je činiti, imamo ozbiljan zadatak, a u tome imamo i podršku predsednika, naglasio je Bulatović. Trener fudbalskog kluba Dinamo Dragan Antić zahvalio se predsedniku na podršci u nameri da ovaj klub postane stabilan prvoligač i da od naredne godine utakmice igra u Vranju. Nadam se da ćemo utakmicu u prolećnom delu igrati u Vranju umesto u Surdulici. Krajnji rok će biti za narednu sezonu, a mi ćemo se zajedničkim zalaganjem sa gradskom vlašću potruditi da to bude ubrzano, rekao je Antić, uz nadu da Dinamo može i da igra Ligu Evrope.